Zaposleni u rudniku i termoelektrani Gacko održali su danas polučasovni štrajk upozorenja bez prekidanja proizvodnje tražeći povećanje plata. Od ponedjeljka 28. novembra u koordinaciji sa kolegama iz rudnika i termoelektrane Ugljevik najavili su da će ići u smanjenje proizvodnje otkrivke i uglja za 20%. Sindikalci rudnika i termoelektrane Gacko danas su, kao što su i najavili u petak, započeli štrajk i očekuju nastavak pregovora sa čelnicima Elektroprivrede Republike Srpske o povećanju cijene rada. Predsjednik sindikata Rite Gacko Željko Tepavčević rekao je da je osnovni zahtjev radnika povećanje plata cijene rada kao i izmjena kolektivnog ugovora kojim bi se radnicima u proizvodnji, ali i onima sa otežanim uslovima rada, povećale plate. Od 28. novembra, od ponedeljka, kreću sve zajedničke aktivnosti sindikata RIT Gacko i RIT Ugljevik, koje će voditi ka obustavama proizvodnje onako kako je to zakon propisao, odnosno znači mi imamo pravo na smanjenje proizvodnje i procesa rada za nekih 20% u skladu sa zakonom. Mi smo otvoreni za pregovore i za razgovore, ali sigurno nećemo odstupiti od naših zahtjeva jer smatramo da ima dovoljno novca u elektroprivredi i da elektroprivreda mora da povede računa i prema svojim zaposlenima. U danima štrajka radnici će se okupljati na radnim mjestima po organizacionim cjelinama, a od 28. novembra sve aktivnosti će biti koordinisane istovremeno i na istom nivou i u Gacku i u Ugljeviku. Radnici Rite Gacko kao najveći problem navode to što su radnici u proizvodnji podcijenjeni. Mi samo tražimo da nam se poveća plata, uslovi rada, jer ovdje svaki dan neko od karcinoma oboli. Niko to ne gleda. Velike su razlike, velike su razlike. U kancelarijama ljudi koji rade i ovi ljudi što rade u rudniku. Znači ogromna je razlika. 1200 maraka sa 270 maraka radnog staža. Znači ispod prosjeka se. Ne ja, u mojoj ZTP radnoj jedinici koja broji 460 ljudi, 308 ljudi ispod prosjeka. Šta mislite kako je? Ljudi koji školuju djecu, ovdje nema fakulteta, ovdje nema škola. Po dvoje djece školuju u Srbiji, u Republici Srpskoj. Treba odvojiti, kiriju plaćati. Podsjećamo, sindikat Rite Gacko i uprava Elektroprivrede Republike Srpske imali su višečasovni sastanak prošlog petka, na kojem nisu postignuti dogovori o povećanju plata i izmjenama u kolektivnom ugovoru. Stavi uprave matičnog preduzeća ne možemo posmatrati pojedinačne zahtjeve, niti udovoljati pojedinačnim zahtjevima sindikalnih organizacija, već se moraju sagledati zahtjevi svih sindikalnih organizacija, svih zavisnih preduzeća koji su članice mješovitog holdinga. To je jedno. Drugo, sindikalni odbori zavisnih preduzeća moraju svoje zahtjeve usaglasiti sa upravama zavisnih preduzeća, gdje prije toga za osnovanost zahtjeva mora postojati pravna osnovanost. Jedno, drugo, jasne i detaljne analize o procjeni po kojem iznosu financijskih sredstava se radi. Po trenutnim zahtjevima sindikata Rite Gacko, mješoviti holding Elektroprivrede Republike Srpske bi od 2023. godine trebao da izdvoji oko 50 miliona maraka više na godišnjem nivou za bruto plate svih zaposlenih u ovom holdingu.